Velika reality zvezda Miljana Kulić potvrdila da se vraća u Zadrugu 5. Vanredno ubacivanje zakazano za sutra uveče kada će se ona ponovo naći među regularnim takmičarima. Da li smo spremni za subot ovog puta do kraja i do pobjede? Nema pretaje, stara Miksi se vraćao u punom sjaju, a za moj rođendan 25. septembra se tek spremite za ludilo mozga. Hvala još jednom na pruženoj posljednjoj šansi Milici i Željku Mitroviću i hvala vama, narode, koje ste odlučili vašim glasovima da mi se da još jedna šansa, poručila je Kulićeva. Da li će se sutra još neko useliti na imanje? Zajedno sa njom ostaje da vidimo. Inače, o honoraru koji će Miksi dobiti dugo se spekulisalo. Po medijama se pisalo da ona zarađuje najviše od svih zadrugara.